Pune čekaonice u ambulantama Doma zdravlja odraz su vrha epidemijskog talasa gripa u Pirotu. Mi smo na vrhuncu epidemije, znači svakog dana imamo po nekoliko sa virusom gripa, po nekoliko pacijenata koji se javljaju sa oboljenjima sličnim gripu, tako da eto, apel našim pacijentima da bez preke potrebe ne dolaze u zdravstvene ustanove. U minulih 15 dana od 15 briseva koji su poslati na Institut za virusologiju Torlak iz Pirotskog zavoda za javno zdravlje, potvrđeno je 12 slučajeva gripa u svim uzrasnim grupama, saopšteno je iz zavoda. 9 uzoraka uzeto je iz Pirotske bolnice, 6 iz populacije. U Pirotu su zadovoljni obuhvatom vakcinacije protiv gripa. Prema rečima doktorke Marine Manić iz Pirotskog doma zdravlja, od ukupnog broja pacijenata koje jedan lekar pregleda tokom dana, u proseku desetak ima simptome gripa i oboljenja sličnih gripu. Iz zdravstvenih ustanova apeluju da je potrebno pojačati mere prevencije i kontrole širenja gripa. Vakcinišite se na vreme jer jedina prava zaštita je vakcinacija. A šta sad možemo da uradimo? To je da izbjegavamo boravak u prostorijama gde boravi više ljudi, da izbjegavamo normalno zdravstvene ustanove, da se zdravo hranimo pre svega, što znači više voća i povrća, više čajeva, toplih napitaka, da obavezno izađemo u šetnju u toku dana kad je onaj period toplog dela dana, i to da šetamo na svežem vazduhu, da naše prostorije što više provetravamo kući. Epidemija gripa proglašena je u 4 okruga u Srbiji. U minulih mesec dana na teritoriji okruga registrovano je 3176 osoba obolelih od gripa i oboljenja sličnih gripu, saopšteno je iz zavoda.